Futboleri Vukovačkog Radničkog u sredu su u Poljicu odigrali prijateljsku utakmicu protiv ekipe Svatovca te ostvarili pobjedu rezultatom 2:1. Do vodstva je prvo stigla domaća ekipa kada je u 18. minuti Hodžić pogodio za 1:0. Prednost Svatovca nije dugo trajala, odmah u narednom napadu Salović pogodio je za izjednačenje 1:1. Igrala se 69. minuta kada je Tinić pogodio za 2:1, što će se ispostaviti kao konačni rezultat ovog susreta. Ujedno je ovo bila i provjera uoči susreta najbitnijeg u sezoni protiv Mostarskog Veleža, a naime ekipa Lukavačkog Radničkog ovog vikenda bit će na velikom iskušenju. U okviru 19. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine na stadion Jošik stiže ekipa Veleža, direktan konkurent u borbi za opstanak Lukavačkom Radničkom. Biće ovo dakle duel ekipa koje se grčevito bore za opstanak. Utakmica se igra u nedjelju, praktično kao i svi mečevi 19. kola. Susret između Lukavačkog Radničkog i Veleža na programu je u nedjelju od 15:30 na gradskom stadionu Joši. Utakmicu sudi Semir Sarajkić iz Sarajeva.